Protekla godina je bila puna aktivnosti koje smo preduzeli. Međutim, smo osnovali zavičajno udruženje Srpska Duboka, koje je podnijelo inicijativu da se ovo područje proglasi zaštićenim. Inicijativa je odobrena. Republički zavod za zaštitu kulturno-istorijskog prirodnog nasljeđa je donio zaključak kojim se ovo područje proglašava od izuzetne važnosti. Republičko ministarstvo prostornog uređenja, građevinarstva i ekologije prihvatilo taj njihov zaključak i znači prihvatilo inicijativu da se ovo područje proglasi spomenikom prirode. Međutim, smo sa Centrom za životnu sredinu potpisali memorandum o saradnji da se počne sa istraživanjima, brojnim istraživanja koja se trebaju obaviti. Podnijeli puno dopisa, znači podnosili smo opštinskim organima, republičkim inspekciji, republičkoj ministarstvima, načelnik opštine. Uglavnom su nailazili na ćutanje i prebacivanje loptice s jednog na drugo mjesto. Opštinska inspekcija napiše da je sve po zakonu, a dokumentacija je, nijedan dokument sa drugim dokumentom nije identičan. Znači, građevinska dozvola nije u skladu sa lokacijskim uslovima na koji se poziva. Lokacijski uslovi nisu u skladu sa vodnim smjernicama na koji se poziva. U pogledu katastarskih čestica, u pogledu dužine cjevovoda, u pogledu mašinske zgrade i dimenzija. Obilježena je trasa nova, ranija je išla ovdje kroz dvorišta. Nova isto je gore preko naših parcela. I sad su tražili da šumarija doznači njima tu trasu. 5 puta sam zvao, išao sam u opštinu, da izađemo na lice mjesta, da vidimo ta trasa. Ta trasa ulazi u drugu opštinu. Građevinsku dozvolu gdje imaju 2 opštine daje ministarstvo. Znači ne važi ova građevinska što je izdala opština Kotor Varoš. Ne damo ni kapi duboki.